Ko ovaj? Ste na ovog prvog. Šta se dešava? Šta će se desiti što više i ove formine? A, vi ovi sad... Emira ovoga. Opća, da je djeme. A, Afrika. Da, da kojeg štiri? Ona je Afrika. Od Hafiza. Nemoj, pa sad sam dao 10. Nemoj, evo 10, sad dao 10 i obe noći. Evo, vi dođete klavi. Hajde, hajde. Da, stavite. Hajde, rađite. Hajde, daj ste mi to na Afrike. Neće da tako ne. Gdje da vidim, vidim vas sve po 10. Daj, ja ti. Od njega pa reći. Ovo je peta borba, peti par. Dobar, šta je ovo? Ovo je verovno, sad su sedam prijatelja, sedam Irana. Emir Pobic sa svojom Afrikom i braća Hafiza i sa Garešom. Za šestu borbu, šesti pravar. Hoj ti na ovom volu Ruljaka. Aska Šljiva sa svojim Bulubom i Ale Pobrić. I koalicija Lukić, Mosti Sultić sa svojim bikom Prijeva Srbija. Ja sam na turbonče stavio... Koliko si stavio na turbonče? 100 eura. Ne, ne, na turbo. Da, na zeku. Kako, jedno zekanje, jedno golub. Ooooo! Šiljo, diže. Može da pozi samo borbu, publika zaslušuje ovo, mi ćemo daći od nas. Odeš je on van. Odeš je on van. Dobar, dobar. Odeš je on. Ajme aplauz. Pljesak. Ajme jedan pljesak. Pljesak. Ja ti njega gareš još jednom pike. Opet će ovaj mači kladi sad. Kako ti voliš itkine pare? Meni uvijek uzio. Ja sa njih ne kladim. Ja joj sam njega jučer u kupu. Jesu li te navuti? Šta se cijepi? Uvotu. Pare samo u gari. Nisi da mori bez gari. A nije on gledao, nije on. On je onda samo uzio. Baš sam pogona jučer itko kupao. Zadnji dobro jučer. Ode onaj tvoj, ode. Ode ga, ode gariš. Jel pobjegu, jel? Uvijek će za drugu. Zekir je jučer mene sposio svoju. Kvalita. Pa i Zekir sam uzio. Uzio sam ga, on stavio na licu. Koliko ste ga uzio? Ali ja sam na perona kad uzio. Koliko je ga uzio, mači? 300 marav. Murga je dobro prošao. A jebi ga kako? Krenulo ga čovjeka. Uzio sam ja. Prvo je Murga, ja sam mene izvukao, ona borba. Dođe me, Juro, moram vam proći. Naravno, kako? Šti na Afrik stavio? Koji golub? Pa na goluba. Ito, koliko ste sad? Koliko ste sad stavili? Koji ste eura? Nije, nije, nije. Standard. Nisam ja da nište duplaju pa. Aha! To je Afrika! Ja makar se mali okledio da će ja da odpuno. To je Garešo! Na kojeg je on stavio? Pa on kontra uvijek. Na Afriku? Kontraš. Je on stavio na Afriku? Na koji to je rođeno? Ja sam Garešo, Hafiza. Jeste ti protiv, ti na Hafizovića stavio? Ja, ja, Hafiza se tu. Braća, i to braća je. Još ja jutro s tim sam ga vidio dajem ja 10. I on odmah hoće da skladi sa mnom. Zato što zove djeti, daj Garešo! Ja vam više ne dam. Po mi. Što me ne ove pare daj djeti skladi, bol, držam. Jes da ne voli Eringer, ali uče se kladio i na taj kuna. Juče sam na taj kulu 500 maraka. I na suzu. Če, pa nije se niko ni kladio, što ste mi mali, ne? O, još, još, mi sa uskapce. Kako on ješ izbito da kike lusio? Skladi da povuče. Na namaz. Prvo kike lusio. Ne uzi, ne uzi. O, Ganeša, o, Ganeša, o, Ganeša. Kaže, nizak buj, 2.40. Koliko je kike? Pa nije kike 3 metra. Pa ima s rukama preko 2.5. Pa luster je na 2.30. Na 2.20. Da čujemo navijače Gare, da čujemo navijače Afrike, da čujemo publiko! Buka Kozina! Šta se desi, šta se desi? Ja sam dao, kim se mali kladi da smo jedna. Kike, ali gotovo!